Glasanjem na lokalnim izborima u 38 opština na Kosovu i Metohiji protiče bez incidenata, rečeno je Srni u Kosovskoj centralnoj izbornoj komisiji, a najveći gužve na biralištima su u Severnoj Kosovskoj Mitrovici. Prema do sada objavljenim podacima, do 11 časova izlaznost birača iznosi oko 9%. Srbi imaju kandidate za gradonačelnika u 11 opština i kandidate za odbornike u 22 ostale opštine. Srpska lista, kao najbrojnija politička organizacija Srba, ima kandidate za gradonačelnike u Novom Brdu, Partešu, Ranilugu, Štrpcu, Gračanici, Klokotu i Obiliću, južno od Ibra, kao i u opštinama Severna Kosovska Mitrovica, Zvečan, Leposavić i Zubin Potok na severu Kosova. U opštinama Novo Brdo, Ranilug i Obilić Srbi imaju po jednog kandidata, dok se u ostalih 8 opština na listi nalaze i Srbi samostalni kandidati. Uz Srbe samostalne kandidate u opštinama Novo Brdo, Obilić i Severna Kosovska Mitrovica kandidate za gradonačelnike i odbornike imaju albanske političke partije. Svaki birač koji ima jedan od dokumenata Prištine, ličnu kartu, pasoš ili vozačku dozvolu, na osnovu toga može iskoristiti svoje pravo glasa.